Pre tri godine Čačak se pridružio regionalnoj sportskoj manifestaciji Sportske igre mladih. Ove godine deca od 7 do 10 godina koja ne moraju biti aktivni sportisti takmičit će se u 10 sportskih disciplina. Prva takmičenja organizuju se 10. juna. Zbog situacije koja nas je zadesila, ove godine će ići u malo izmenjenom formatu. To podrazumeva da 10. juna ćemo imati takmičenje u tri sporta, a to su stoni tenis, tenis i šah. To znači da sportske igre mladih i karavan mladosti i prijateljstva stiže u Čačak 10. juna. U 10 časova počinjemo sa stonim tenisom koji se odigrava u prostorijama stonoteniserskog kluba Borac. U 12 časova je veliki tenis na teniskim terenima sportskog centra mladosti. U 13 časova će biti šah kod stare upravne zgrade sportskog centra mladost. Kako je rekla, ostala takmičenja bit će organizovana 16. juna kako bi se ispoštovale sve procedure Vlade Republike Srbije. Ove godine kampanja sportskih igara mladih zasniva se na borbi protiv vršnjačkog nasilja. Cilj sportskih igara mladih Srbije je okupljanje što većeg broja dece i mladih kako bi oni, koji naravno i predstavljaju na kojima svet ostaje, druženjem kroz sport zajedno sa mladima iz regiona razvijali društvene vrednosti, čime bi izbegli breme današnjice koje u velikoj meri ima negativan trend droge, nasilja i svih vrsta intolerancije. Takmičenje u Čačku je kvalifikaciono za završno takmičenje u Beogradu na nivou Republike, a regionalno je u Splitu na jesen. Prošle godine u Splitu zlatnu medalju osvojila mlada Čačanka tenisarka Sara Đunisijević, koja je prisustvovala konferenciji. Mislim da je takmičenje to da se deca sprijatelje, pošto takmičenje poziva iz širom regiona svu decu da se prijave. I tako želim da se zahvalim i u ovom pozivu što ste me pozvali. Sportske igre mladih najveća su manifestacija amaterskog sporta u Evropi i osnovni cilj im je promocija zdravog života i prijateljstva. Grad Čačak podržava ovu manifestaciju. Obezbeđujemo i prevoz takmičara u Beograd, onih koji su se kvalifikovali i imaju našu podršku i pri odlasku u Split. Milić je ovom prilikom najavio da će 12. juna biti organizovan sajam sporta u Čačku, kome će prisustvovati i ministar sporta Vanja Udovičić, a javnost će o toj manifestaciji biti blagovremeno obaveštena.